Ekonomski stabilna država znači moderne saobraćajnice i autoputevi, ali i savremene bolnice u kojima svi građani bez obzira gde žive imaju mogućnost da se pregledaju i leče. Jedna od takvih je i bolnica u Čačku, danas jedan od najmodernijih dijagnostičkih centara u zemlji. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić posetila je danas ovu bolnicu i najavila da će uskoro u ovu zdravstvenu ustanovu stići najmodernija magnetna rezonanca. Za nekoga crni petak, a za Čačane i opštu bolnicu u gradu na Moravi dan koji će u istoriju ove zdravstvene ustanove biti upisan zlatnim slovima. Najsavremeniji dijagnostički aparati poput magnetne rezonance, digitalnih rendgena i 64-slajsnih skenera biće na raspolaganju pacijentima koji su za tu vrstu pregleda morali da odlaze u susedne gradove. Neće više postati lista čekanja u Kraljevu, a Čačani će moći u svom gradu da obave sve preglede kad u pitanju magnetna rezonanca. Dijagnostički centar posjeduje dva skenera, jedan 64-slajsni i drugi 16-slajsni, a bolnica je dobila, pošto je 16-slajsni već stari aparat, ali za sada dobro radi, oni su dobili i novi zamjenski 16-slajsni skener. Bolnica raspolaže i sa dva rengen aparata koji su dobili od Ministarstva zdravlja. Bolnica u Čačku ima jedan pravi savremeni dijagnostički centar sa kompletnom opremom i ono što je najvažnije sa edukovanim kadrom. Novi dijagnostički aparati stigli su i na odeljenje ginekologije u cilju preventive karcinoma dojke. Pored magneta, bolnica je dobila juče iz ove paketa najveće nabavke savremene dijagnostičke opreme. Dobili su i 4D ultrazvuk za ginekologiju, što je jako značajno za prevenciju i zaštitu zdravlja žena. Dolazak savremenih dijagnostičkih aparata u Čačansku bolnicu od velikog je značaja kako za pacijente, tako i za tehničare i lekara koji će brže i kvalitetnije obavljati sve potrebne preglede i procedure. Odlično što je magnet stigao, pošto je meni potreban zbog diskus hernije, tako da ne idemo dalje, lutamo. Nije tako da će to mnogo značiti za sam grad, za stanovništvo i što će mnogo bolje da se postavlja dijagnoze. Bez savremene dijagnostike i zaokruženih svih dijagnostičkih procedura u nekoj ustanovi ne može da se radi ni savremena medicina. Postajemo ipak ozbiljna bolnica, zahvaljujući i opremi koju smo dobili od Vlade Republike Srbije, Republičkog fonda i ministarstva. Direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje najavila je i da će Srbija biti prva zemlja u Evropi koja će lečiti decu leptire, odnosno buloznu epidermolizu. Juče je bila komisija za retke bolesti pri Republičkom fondu i odlučeno je da se već prva deca finansiraju. Tačno će struka po kriterijima odlučiti i koji su to pacijenti. To je jedan od najskupih lekova u iznosu 635.000 dolara. Ko nije morao da se pregleda ovde u Čačanskoj bolnici, onda ne zna kakve su to muke bile da bi se zakazao pregled na aparatima koji su bogami itekako dotrajali. Međutim, od danas ta slika se u potpunosti menja i Čačanska bolnica postaje jedan od najsavremenijih dijagnostičkih centara u Srbiji. Dakle, pacijenti iz Čačka, ali iz Moravičkog okruga, neće morati više da odlaze u susedne gradove da bi se pregledali i uradili snimke, jer to sada imaju u svojoj bolnici. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.